Pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Rumi su po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za 36-godišnjeg ŽM zbog postojanja osnovane sumnje da je u alkoholisanom stanju psihički i fizički maltretirao majku. Osumnjičeni je uz krivičnu prijavu za nasilje u porodici saslušan u osnovnom javnom tužilaštvu u Rumi, nakon čega mu je određen pritvor do 30 dana. Premijer Srbije Aleksandar Vučić rekao je da je Srbija spremna da bude deo evropskog rešenja za pitanje izbjeglica, bilo da se radi o zatvaranju granica ili sistemu kvota, ali da Evropa treba da kaže koje je to sveobuhvatno zajedničko rešenje. Premijer Srbije, koji je danas sa brojnim svetskim liderima u Londonu učestvovao na donatorskoj konferenciji za Siriju, naglasio je da je Srbija prihvatila migrante jer je i sama pre 20 godina imala sličnu situaciju. Novi zakon o policiji je neophodan kako bi postavio okvire rada policije i ministarstva u budućem periodu u skladu sa politikom vlade Srbije, poručio je ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović i dodao da vlada Srbije želi čistu policiju u kojoj građani imaju poverenje. Građani, kaže Stefanović, očekuju veću odgovornost i efikasniju državnu upravu, a tu svakako pripada i MUP koji će za isti ili manji novac da pruža više usluga na jedan kvalitetniji način. 4. februar obeležava se kao dan kada je ceo svet ujedinjen u borbi protiv globalne epidemije raka. U Srbiji je statistika poražavajuća, godišnje oboli oko 35.000 ljudi, a umre više od 20.000. Građani Srbije najčešće obolevaju od raka pluća, debelog creva, prostate, dojke i grlića materice. Najvažnija poruka je da je neophodno promijeniti loše životne navike i ići na redovne preglede, smatraju lekari. Direktor medikalne onkologije Instituta za onkologiju i radiologiju Srbije Davorin Radosavljević kaže da je liječenje malignih bolesti u Srbiji dobro i da nema zastoja. I 15. koncert legendi u Staroj Pazovi naišao je na veliko interesovanje. Prisnost sa publikom koja odlikuje ovaj bend potvrdila se i ovoga puta kada su pored standardnog repertoara izvedene i nove pesme u kojima grupa legende malo odstupa od svog prepoznatljivog muzičkog pravca. Novi CD ne najavljuju jer to danas nije isplativo, ali koncert u Staroj Pazovi i naredne godine može publika zasigurno da očekuje. Uz ostaloj utakmici 13. kola druge lige, grupa A košarkašice Stare Pazove pobedile su na svom parketu Bežaniju sa 71-46. Posle ove utakmice Stara Pazova je treća na tabeli sa 19 bodova, a Bežanija četvrta sa 16 bodova. U narednom 14. kolu Stara Pazova će u nedelju igrati u Bačkoj Topoli. Vreme sutra oblačno sa kišom, moguća je pojava i slabog snega. Duvaće umeren vetar severnog pravca. Minimalna temperatura -1, maksimalna dnevna 6 stepeni Celzijusa. To bi bilo sve za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.